Jedna dilema je riješena. Prvi trofej, onaj u kupu Bosne i Hercegovine, pripao je ekipi Širokog Brijega. U revanš susretu finala na kraju odluka pala prilikom izvođenja jedanaesteraca. Sarajevo je odigralo daleko kvalitetnije, bolje nego u prvoj utakmici. Bordo time propustio nekoliko dobrih prilika, ali uspio u 64. minuti anulirati prednost Širokog Brijega. Amer Bekić je realizovao jedanaesterac koji je stigao nakon duela Bralića i Mihojevića. I na kraju odluka pala upravo sa bijele tačke. Golman Sarajeva Pavlović odbranio jedanaesterac Krstanoviću, dok je Huseinović bio neprecizan. Trenutak odluke se dogodio u trećoj seriji, kada Rustemović šalje loptu preko gola. Veliko slavlje na Pecari je počelo nakon što je Čabraja postigao gol u petoj seriji. Nažalost, dobru i neizvjesnu utakmicu pohvalili su gledaoci na stadionu Pecara svojim ponašanjem za vrijeme intoniranja himne, ali i nacionalističkim povicima tokom same utakmice. Nakon utakmice na Pecari saopštenje se oglasio Nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine, u kojem između ostalog stoji: finale kupa svake države je svečani čin. Izgleda da to jedino nije slučaj u našoj zemlji, što potvrđuju događaji tokom i nakon revanš meča finala kupa, odigranog sinoć u Širokom Brijegu između ekipa NK Široki Brijeg i fudbalski klub Sarajevo. Veliko finale, koje je trebalo da bude istinski praznik nogometa, pretvoren je u potpunu suprotnost uz sprovod civilizacijskih tekovina u najgorem obliku. Eskapada ničim izazvanog vulgarnog nacionalističkog vrijeđanja, rasizma i huliganizma, te ponižavajući odnos prema državnoj himni, nikoga ne mogu ostaviti ravnodušnim. Nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine ne može i neće biti nijem i slijep na parole "Za dom spremni, ubi Baliju" i sve ostale oblike ponašanja koji nemaju ništa zajedničko sa sportom. Nažalost, korektno ponašanje aktera na terenu i uzoran prijem gostujuće ekipe i zvanica prije utakmice od strane rukovodstva NK Široki Brijeg ostali su potpuno u sjeni nesportskog, neprimjerenog i frustrirajućeg ponašanja domaćih navijača. Nadležni organi saveza će provesti propisani postupak i poduzeti sve potrebne radnje u domenu svoje nadležnosti, sljedeći egzaktan primjer koji su disciplinski organi FIFA proveli za slične situacije i događaje, neprilične sportskom događaju i žestoko odgovoriti propisanim mjerama. Nogometni fudbalski savez Bosne i Hercegovine će nastaviti odlučnu borbu za izgradnju ljepšeg, boljeg i zdravijeg ambijenta za sva buduća nogometna fudbalska dešavanja, pa tako i za naredna finala kupa Bosne i Hercegovine, jer Bosna i Hercegovina je ipak država svih nas. Domaći teren za sada predstavlja veliku prednost kada je u pitanju rukometna liga za prvaka. Borac je u Banja Luci deklasirao Vogošću sa neočekivanih 15 golova razlike, 36-21 u 7 golova Vukićevića. Izviđač je također slavio u Ljubuškom 31-23 protiv Konjuha. Najefikasniji kod izviđača bio je Ante Grbavac sa 7 golova, Ante Pavlak je dodao 5, Josip Čutura i Dario Roguš 4. Josip Kvesić je upisao 13 odbrana, od čega 10 u drugom poluvremenu.